čekajući vreme. Čuješ li me? Jesam li ti kušnja ili zrno žita? Zastavu krvu rajske ptice. Možeš li me čuti? Kao zvuk klepeta skupocenih čaša u vitrini. Trebaš li me? Kao ovas u jutarnjoj kaši. Čuješ li? Čuješ li me? Dah je omjeri sad belu do mleta. Tvoj vrat iščekuje vreme, umočeno u sladog trajanja. Strpljenjem ophrvan, usamljen. Sa ostava sete odleteše cvršci.